Predsjednik opštine Tutin Salih Hotje na tradicionalnom prijemu učenicima generacija tutinskih osnovnih i srednjih škola poručio da budu ponosni na uspeh koji su ostvarili tokom školovanja, te da su oni bogatstvo i budućnost ove opštine. Ja bih iskoristio priliku da čestitam svim učenicima koji su postigli tako dobre rezultate, da čestitam njihovim roditeljima i svakako direktorima i nastavnicima, i mi to svake godine prepoznajemo i trebamo da prepoznamo te koji su najbolji i da se na neki način odužimo pažnjom tim učenicima. Učenici generacije koji su danas dobili simbolične nagrade kažu da im je čast što su baš oni najbolji. To je, kako kažu, i čast i odgovornost. Ja sam Suada Zahitović, đak sam generacije osnovne škole dr. Ibrahim Bakić. Dalje planiram da upišem gimnaziju u Pazaru i drago mi je što naša opština Tutin je uvek svugde najbolja. Moje ime je Slavica Stašević, učenica sam gimnazije gimnazije u Tutinu. Jako mi je drago što sam baš ja izabrana za tu nagradu, pored toliko dobrih učenika, i posebno mi je velika čast što smo danas bili na prijemu kod predsjednika opštine, jer je važno da svaki naš trud bude nagrađen. Ja sam Senida Čalaković i učenica sam generacije tehničke škole u Tutinu na bosanskom jeziku. I velika mi je čast što sam ja postigla taj uspeh i što sam odabrani đak u cijeloj opštini. Želela bih da poručim sljedećim generacijama da ustraju svojim željama i da budu najbolji. I želela bih da se zahvalim svojoj školi kao direktoru, tako i mom razrednom koji je bio svo vrijeme uz nas, a isto tako i roditeljima koji su bila bezuslovna podrška. Ja sam Amir Mašović iz Delimize, išao sam u školu 25. maj. Za mene sama titula đaka generacije znači kao mala nagrada za moj trud tokom ovih 8 godina obrazovanja, i zaista bih svima da se zahvalim, pre svega mom direktoru, mojim nastavnicima i samoj upravi koja nagrađuje naš trud. Prijemu su prisustvovali i učenici koji su svojim radom osvojili prva mesta na takmičenjima, čiji je trud jednako nagrađen i pohvaljen, sa željom i očekivanjima da se ovakvi uspesi nastave, što tutinsku omladinu i karakteriše. Ja sam Almina Dazdarević, osvojila sam prvo mjesto na republičkom takmičenju iz Nemačkog. I željela bih svima da poručim da trebaju da vjeruju u svoje snove, jer prvo nisam vjerovala da ću osvojiti prvo mjesto, ali onda kad mi Amidža i Dajeđa rekli veruj u sebe, mi vjerujemo u tebe da ćeš da osvojiš, onda sam i ja vjerovala i tako je i bilo, osvojila sam prvo mjesto.